Deca koja idu u vrtiće predškolske ustanove Dragoljub Udicki imaju dobre uslove za boravak. Od naredne školske godine roditelji mališana mogu da pored stručnog rada vaspitača očekuju i nov enterijer, jer će vrtiće ove ustanove dobiti nove krevetiće i stolice. To je prilikom obilaska radova u vrtićima Miki i Nevenu Mokrinu najavio Miloš Pejakov, direktor predškolske ustanove Dragoljub Udicki. Sa njim je bila i resorna članica opštinskog veća Stanislava Hrnjak. Ona je istakla da sa ovom ustanovom lokalna samouprava ima više nego korektnu saradnju. Ove godine obeležavamo 60 godina predškolstva u Kikindi i čitava 2014. godina je nekako posvećena tom jubileju, vrlo značajnom jubileju. Ono što je značajno je da sva deca, odnosno svi roditelji na teritoriji opštine Kikinda zaista mogu da računaju na izuzetno dobru saradnju sa predškolskom ustanovom, što je jako važno. Deca imaju dobre uslove, to smo se uverili ovde. Vaspitno-obrazovni rad se odvija neometano. Zatekli smo jednu vrlo lepu, pozitivnu atmosferu. Pripremaju se za završnu priredbu i to je onako na radost svih, posebno onih mališana koji će uzeti učešće u toj priredbi. Dogovorili smo se i tako planirali da u 2014. godini na poziciji, budžetskoj poziciji Direkcije za izgradnju grada izdvojimo određena sredstva za rekonstrukciju objekata vrtića. Dogovorili smo da vrtić Miki bude također na listi prioriteta i na ovom objektu ćemo nakon završene javne nabavke raditi sanaciju krova. Ono što bismo mi želeli još, a to je da opremimo vrtić novim nameštajem koji je star više od 3 decenije ili 4 decenije kako je ovaj vrtić ovde podignut. Mikronaselje ima izuzetno veliki broj stanovnika i sigurno da mladim ljudima, mladim bračnim parovima treba izaći u susret da imaju adekvatan prostor gde njihova deca će biti obuhvaćena i predškolskim programom. Do sad su okrečeni vrtići u Sajanu, Bašidu i Ruskom selu, a molerske radovi trenutno se izvode u Nevenu i Mikiju. Ukupna vrednost radova je 2,9 miliona dinara. Za kupovinu novih krevetića i stolica bit će izdvojeno 1,4 miliona dinara. Svi vrtići su, mogu da kažem, mada ja uvek volim može bolje, ali su u fantastičnom stanju u odnosu kakve su predškolske ustanove u našoj državi. Nažalost, ne živimo u Švajcarskoj, živimo u Srbiji, ali ja mogu da se pohvalim sa našim vrtićima, sa uslovima, sa vaspitačima, sa radom, sa svim, da ko zna koji put ponavljam da smo mi velikim korakom ušli u Evropsku uniju. I hoću da kažem, još jedna nabavka se upravo radi, to je kupovina krevetića i stolica za vrtiće, vrednost investicije 1.400.000 dinara, isto se obezbedila iz republičkih sredstava, znači to je 150 krevetića, 150 stolica, gde mi planiramo kada mi dobijemo nove stolice, nove krevetiće, da staro poklonimo ili Obrenovcu ili Svilajncu, znači u humanitarne svrhe da damo. Od naredne školske godine mališani će u vrtićima dočekati nove igračke i preuređena igrališta u dvorištima.